generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg rekao je danas da je istraga o padu rakete na teritoriju Poljske u toku, ali da preliminarna analiza sugeriše da je incident verovatno izazvala ukrajinska raketa protiv vazdušne odbrane. Stoltenberg je na konferenciji za novinare precizirao da je u pitanju verovatno raketa ispaljena u cilju odbrane ukrajinske teritorije od ruskih napada krstarećim raketama. Da budem jasan, ovo nije krivica Ukrajine. Rusija snosi krajnju odgovornost jer nastavlja ilegalni rat protiv Ukrajine, naglasio je on.